U Srbiji građani sve više novca odvajaju za gorivo. Putovanje je i na najbliže destinacije postalo luksuz, jer je odnos cijena goriva i prosječne plate nepovoljniji nego u većini zemalja regiona. Nezadovoljni potrošači najavljuju i protest od 8. juna. U posljednjih mjesec dana prosječna cijena benzina veća je za 4,8, a dizela za 6,2%. Tako je benzin od 95 oktana dostigao i cijenu od 152,70 dinara za litar. Eurodizel 157,90, dok su cijene litra kvalitetnijeg benzina i eurodizela i do 167 dinara. Analiza Udruženja naftnih kompanija Srbije pokazuje da su državna zahvatanja u cijeni benzina 55,2%, a dizela 53,8%. Poreska osnovica je određena mjernom jedinicom, u ovom slučaju litrom. Akciza je apsolutna vrijednost utvrđena zakonom o akcizama. Za olovni benzin je od 17. marta ove godine 58,41 dinar, dok je za bezolovni 54,94 dinara. Na cijenu proizvoda se dodaje iznos akcize, a na taj iznos se onda obračunava PDV. Proizvođači i uvoznici derivata nafte, pritisnuti rastom nabavnih cijena sirove nafte, benzina i dizela, prinuđeni na korekcije veleprodajnih i maloprodajnih cijena. U ovakvim situacijama su prethodnih godina mnoge države reagovale privremenim smanjenjem akciza. Zakon o akcizama omogućava vladi Srbije da bez promjene tog zakonskog akta smanji taj namet do 20% i da ih nakon prestanka poremećaja vrati na zakonom propisan nivo. To je posljednji put učinjeno 2012. godine, a kakve su šanse da se ponovi, komentarisali su poslanici opozicije, dok su predstavnici SNS-a iz Odbora za financije odbili da daju ocjene o toj temi. Preko društvenih mreža građani u gotovo svim većim gradovima u Srbiji u 17 časova najavili protest, koji će trajati do 18 časova. Oni će zaustaviti svoje vozilo na sat vremena, a u Novom Pazaru je protest najavljen kod Banjske petlje, gdje će od 17 časova biti blokiran put Novi Pazar-Raška.